U okviru programa polaznici seminara će čuti predavanja eminentnih srpskih stručnjaka kao i uglednih predavača iz Nemačke, Italije, Rumunije i SAD-a. Član Gradskog veća za kulturu Dalibor Rožić naglasio da o ovim temama treba uvek i glasno govoriti i u školama, da mladi na vreme budu suočeni sa uzrocima i razmerama posljedica nečovečnosti i netolerancije. Nama je čast što će Novi Sad biti domaćin ovako značajnog skupa, jer bitno je da obrađujemo istoriju na pravi način, pogotovo one događaje koje su uticali na sudbinu hiljade ljudi, ali i sudbinu sveta i društva u celini. Tema holokausta jeste tema koju treba svakodnevno obrađivati, pre svega da se ne ponovi, a ujedno i da negujemo kulturu sećanja. Ovom prilikom uspostavljena je saradnja organizacije Terraforming iz Novog Sada, instituta Olga Lengel iz Njujorka, koja je usmerena na kreiranje programa za obrazovanje i profesionalni razvoj nastavnika koji podučavaju o holokaustu i ljudskim pravima u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropi. Terraforming je u saradnji sa Tolle institutom iz Njujorka organizovao ovaj seminar koji će se u sljedeća 4 dana odvijati u hotelu Sheraton u Novom Sadu za nastavnike koji su stigli ovdje širom Srbije. Ovo je prvi seminar u nizu, od ove godine ćemo ih održavati svake godine u nekom drugom gradu Srbije. Seminar je posvećen edukaciji i novim metodologijama o edukaciji o holokaustu i drugim zločinima nacista i njihovih pomagača. Institut Olga Lengel osnovan je da bi se nastavilo delo žene koja je preživjela holokaust i koja je svojim angažovanjem doprinjela aktivnom obrazovanju budućih generacija o holokaustu. Do sada je organizovan 31 seminar za nastavnike širom Evrope.